Hvala vam lijepo gospodine Katica na izvjenom vremenu za Sorsba portal. Odmah na početku da vas pitam šta se to promijenilo kako ste vi došli na čelo ministarstva, na čelo ovog ministarstva? Šta se promijenilo u proteklih nekoliko mjeseci, na bolje ili na gori? Hvala vam puno na tom pitanju. Ono što mislim da se promijenio pristup u radu Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo i posebno policije kantona Sarajevo pa čak i vlada kantona Sarajeva pokazala jednu posebnu senzibilnost prema ovih pitanja i to na samom početku, nažalost, u okviru jedne krizne situacije koje smo imali ovdje na području kantona Sarajevo, Sjetite se da smo imali osiguranje jednog velikog događaja kao što je EOF. S jedne strane, isto vremeno imali smo čovjeka koji je izvršio jedno ubijstvo na području općine Konjica, zatim ubijstvo naših kolege policajce i tada je vlada kantona Sarajevo, a i ministarstvo unutrašnjih poslova kantona Sarajevo pokazalo jednu vrstu senzibilnosti. Stavili smo se u službu građana pokazali kako se može uzijeti, preuzijeti odgovornost čak i u tim kriznim situacijama i, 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 stvari rješavati na pravi način. Dalje ove ovaj aktivnosti koje imamo na, u pogledu izmjena zakonskih propisa koje dakle definišu da struka je jedina, relevantna za rad u bilo koje oblasti, a posebno u policiji, s obzirom da je to nekako pitanje e, smatrano kao nebitno, kao nevažno, mi smo pokazali da je to vrlo važno. Inače, da na svim mjestima, svim radnim mjestima, u svim institucijama radi ljudi koji su stručni za tu oblast. Vi ćete se sjetiti da smo mi ustanovili u našim u našim analizama, odnosno Komisija za sigurnost, nezavisni odbor, odbor za žalbe javnosti i samo Ministarstvo unutrašnjih poslova daje dvije tračine policijskih službenika u kantonu Sarajevo bilo, dakle, one stručni spremije koja nije povezana sa ovim poslom. Mi želimo to u budućnosti da bude drugačije, dakle, da se struka pita i da struka se brine o građanima kantona Sarajeva. Isto tako, ta neka vrsta jedne nove energije sa dolazkom novog policijskog komesara u kantonu Sarajevo i to, to je vrsti jedne sinergije između i ministra i komesara u radu je vrlo neophodna, vrlo potrebna građanima kantona Sarajevo, ja vjerujem da, da će to uroditi plodama. Šta to znači na terenu? Šta se dešava na terenu? Sve to lijepo, naravno, što ste rekli sada, ali šta znači u nekom praktičnom smislu na terenu gdje je najbitnije? Pa, to je jedno vrlo važno operativno pitanje i ono je najvažnije da policijski komesar kao operativno i financijski samostalan uh, rukovodlac policijskog organa odlučuje po tim pitanjima. Ono što je traženo i od bivšeg komisara, to se realizuje. To je meni najvažnije. I ono što je istaknuto u planu i programu rada policijskog komisara, a odnosi se na preventivno-represivne aktivnosti policije, koje, evo, posjeću vas U, u, u vezi migranske krizi koju imamo na području kantona Sarajevo ima vrlo važne efekte. Prevenira moguće, uh, moguće štetne posljedice ove, ove uh, migranske krizi koju imamo na području kantona Sarajevo. To je jedan aspekt. Drugi je povećana je vidljivost policije Na terenu i smatram, a posebno u budućnosti će to biti aktivno, dakle taj rad policije u zajednici, odnosno aktivna komunikacija između policije i građana na identifikaciji problema, rešavanju problema i istovremeno na aktivnoj i uspješnoj borbi protiv kriminaliteta. Rekli ste da je povećan broj policije na terenu. Gdje je na terenu? Što znači to? To znači, ja, rekao sam dakle da je to jedna od težnje koju mi imamo. Povećana je vidljivost policije na terenu. Siguran sam da i vi kao građani možete vidjeti dakle i u večernjim satima na području kantona Srava da imamo više policije. Ja je ne vidim, prostite. Često se vozim na večer, to sam vas htio pitati. Često se vozim zaista na večer. Ne vidim policiju u večernjim satima. Znam situaciju kada su poginule ove dvije studentice. Čak je Sorsba portal patrolu, ako tako mogu da nazovem, s kamerom pravio 3-4 dana možda smo jednom policijsku patrolu. Nakon toga je zaista bilo policijskih patrola, da li su vaše kolege možda reagovali kada su pogledala video, ali evo u posljednje vrijeme često se vozimo noćnim satima, rijetko se može pronaći patrola na ulicama. Ja vjerujem da vi imate takvu impresiju. Međutim, ono što ja znam da je zaista povećavan broj policajaca na terenu i to na nivou onog menažmenta, tima rukovodi policijski komesar u, u, i u onim kriznim situacijama operativni centar. Evo kao što smo imali prije neko veće, desila se jedna, jedno razbojništvo, jednu prodavnicu u Hadžićima, imali smo takvu jednu uspješnu koordiniranu akciju na području kantona Sarajeva i lišenje slobodije osoba koje su lišene slobodije nakon što je bila ono, reći ćemo, takozvana filmska potjera za njima kroz, kroz kanton Sarajevo. Ja smatram da, da je poboljšana vidljivost policije na terenu, ali da je to, to nije kraj. Dakle, to je neki plan i budućnost, čak i ove reforme koje planiramo u okviru pravilne kontrašnje organizacije, sistematizacije radnih mjesta, pa čak i neke zakonski projekte, trebaju upravo da stvore jednu pretpostavku kako bi imali više policije, a manje komandira u Mupu kantona Sarajevo. Jer mi imamo problem, osnuje se neka policijska stanica ili policijsko odjeljenje i to bi trebalo da bude od odgovor ljudi. na neki problem. Međutim, to je u pitanju u stvari koliko mi stvarno policije imamo na terenu. Moja težnja, kao nekoga koji u ovoj, u ovoj oblasti već dugo godina, jeste da imamo što više policije na terenu koja će komunicirati sa građanima. Šta se, gospodine Kateca, dešava uh, sa ubijstvima dvojice polcajaca? O tome se zaista malo govori. Uh, mediji doslovno, ono, što se kaže, na kapaljku objavljuju, što imaju neke informacije, uglavnom su to neka nagađanja iz izvora policijskih i tako dalje. Gdje smo na tom polju? Šta se konkretno dešava? Čitao sam komentare učnog svijeta uh, i naroda na društvenim mrežama kada je bio ovaj turnir prije nekoliko sedmica, ljudi, građani kantona Sarajeva su vam mnogo zamjerili zbog toga zašto se organizuje turnir kada se još nisu uh, otkrila imena u, uh, ubica koje su ubili Davora i Adisa. Gdje je zapelo? Šta je konkretno na tom polju do sada urađeno? Ok, znam da neke stvari ne mogu se objaviti u javnost, ali šta se dešava uopće? Niko u, u kantonu Sarajeva, niko u državi Bosni i Hercegovini, možda osim poraci, nije zainteresovaniji da se ovo krivičnu dijelu razriješi. Policija, u tom smislu, u naoštu poslije dolazka novog policijskog komisara, ima aktivan, proaktivan odnos prema kantonalnom tužiloštvu kantona Serevo, koja ta institucija, prema zakonu o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine, zakonu o krivičnom, krivičnom postupku Federacije Bosne i Hercegovine, je nadležna za rukovodi, da rukovodi istragom i da koordinira rad ovlaštenih službenih lica, odnosno policijskih službenika upa kantona Serevo. Mi nismo htjeli da budemo tu uh, u, u nekom reaktivnom odnosu, i uh, policija kantona Sarajevo proaktivno predlaže i traži nove radnje, nove, nove... Novi načine kako da se ovo krivično djelo istraži, da se ubice privedu pravi. To nam je najveći interes, to je prioritet svih prioriteta što se tiče Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo. Meni kad ministra pitate, kao ministra kad pitate o konkretnim informacijama iz te istrage, ja vam moram reći da to nije u mojoj nadležnosti, dakle ne mogu ja vladati tim informacijama i to je logično u smislu u smislu sistema koji imamo u okviru. O, razgovarate Odrašeno, s ljudima koji vode isto. Razgovaram i meni je drago da vidim da postoji taj proaktivan odnos, postoji odnos koji kaže nema veze što je prošlo više od godinu dana od tog izdušenja tog kritičnog dijela. Radićemo ćemo na tome uporno, danonočno, da, da, da pokušamo to kritično dijelo. Pomjerali se istraga uopće, ide li u nekom smjeru, bilo gdje, desno, lijevo, naprijed, nazad. Ja vam samo mogu reći da zaista postoje intenzivne aktivnosti uh, policijskih službenika uprave prve policije Mupa kantona Sarajevo u tom smislu. Rekao sam proaktivno, ne čekamo, tražimo mogući način kako da se to razliješ. Ja vam ne mogu sad govoriti o tim. Vjerujete tim, li tim da će detalji? na kraju se pronaći ubica s obzirom da uh, kako vrijeme odmiče, naravno, logično je da sve manje i manje vjerujemo da će se taj slučaj uopće riješiti. Ja sam ubijeđen da će uh, uprava policije Mupa kantona Sarajevo učiniti sve da se to riješi pa a, ne smijem biti previše a, pro, a, prorok pa da govorim o budućnosti, ali nekako sam prilično uvjeren da će do se do, do rezultata ovo ovoj istraz doći. Govorili ste malo prije o sistematizaciji policije. Želim vas pitati jedno sasvim obično pitanje, evo nije ni kao novinar, nego kao građan novog grada, kao neko ko živi u Sarajevu. E, ko kontroliše policiju? Ko kontroliše obične policajce na ulicama? Ko kontroliše policajce koji hodaju ulicama, koji e, evo konkretno, nepropisno, nepropisno parkiraju svoje automobile koji prolazi kroz crveno svjetlo bez paljenja rotacije, koji krše zakon isto kao i drugi građani koji sutra dan plate kaznu, ali ko može kontrolisati, sankcionisati takve policajce? Prema trenutnim zakonskim rješenjima prema trenutnom pravilnim kontrašnjim organizacijama, sistematizaciji radnih mjesta, to je organ unutrašnje kontrole u okviru uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, kada smo razli prijedlog zakona o unutrašnjim poslovima, koji je bio nekad u juni ove godine na Skupštini kantona Sarajevo, jedan od mojih prijedloga je bio da se ta unutrašnja kontrola eksternalizira upravo radi povećanja, povjerenja građana u taj, u, taj organ, da će stvarno istražiti ta moguća, ta devijantna ponašanja pojedini policijskih službenika za koje ja čujem da postoje, I ja mogu samo reći građane, zamoliti građane da prijavljuju takve slučajeve. Jer velika većina policijskih službenika radi pošteno i savjesno svoj posao. Ta jedna manjina ne smije predstavljati sliku onoga što jeste policija. I to je upravo funkcija te unutrašnje kontrole. Moja ideja je bila da se ona izmjesti iz uprave policije. I ne samo moja ideja, ta ideja je bila jedna od preporuka diagnostičkih studija o prevenciji korupcije. predloga uopće da se uh, kreira neka služba koja će eventualno raditi upravo na sankcionisanju samo tog segmenta, uh, s obzirom da čini mi se veliki broj policajaca je zaokupljen upravo tim problemom. Ne kažem da ga ne treba raditi, treba svakako sankcionisati, ali jeste li razmišljali da se formira samo služba koja bi radila u tom segmentu? To je vrlo dobro razmišljanje i na, na tragu ste načega što smo mi u proteklih možda mjesec dana malo pojačale aktivnost na području kantona Sarajevo kada se kada je u pitanju nepropisno parkiranje na našim, na našim ulicama i na našim cestama. I ja nijem tačan podatek, sad nijem tačnu broj koliko se to povećalo, ali ono što smo tražili, tražili smo veći broj ovih e, vozila, takozvanih pauka i, i veći broj prakšanjih naloga upravo na onim mjestima gdje je to gdje je očigledno bilo da do sada da se nepropisno parkirala vozila i zašto može, ja može li pauk, ja se izvinjavam, može li policijsko vozilo odvući u slučaju nepropisnog parkiranja? Ukoliko je nepropisno parkirano, može. Zašto da ne? Uh, I, i to je čak u jednoj, u jednoj državi u kojoj želimo biti odgovorni prema građanima, to je sasvim, svim prihvatljivo. Ja podržavam nešto tako ali ovaj obično taj neki negativni naboj postoji i mi moramo raditi na tome da ovaj, upravo malo prije sam govorio o tom to je unutrašnjoj kontroli to je potrebe da imamo jačanje integriteta u policijskoj službi ti takvi primjeri kad nam ih prijave građani su dobro došli primjeri. ja ih podržavam i tražim od struktura unutar uprave policije da sankcionišu takva ponašanja isto kao što tražim da se ona dobra ponašanja Dobri, dobri, rezultat policijski službenika adekvatno nagrade. Ja vjerujem, evo sad ćemo imati 25. na dan državnosti Bosne i Hercegovine što tako nagrađujemo, oni je policijski službenici koji su dobro radili svoj posao.